Put oslobođenja, put povjerenja. Savez samostalnih sindikata najavio je masovne prosvjede ukoliko novi zakon o mirovinsko-invalidskom osiguranju bude usvojen. Ističu da su nezadovoljni kategorijama odlaska u mirovinu i visinom mirovina. Vide i da će novi zakon donijeti niže mirovine u realnom sektoru. S druge strane, umirovljenici kažu kako ti navodi nisu točni. Sindikatu poručuju da vode brigu o radnicima, a ne umirovljenicima. Neobjektivno i nekorektno je ponašanje sindikata, kažu u Savezu udruženja penzionera. Predsjednik udruženja kaže kako su zajedno učestvovali u donošenju i kreiranju ovog zakona, pa ovakve javne nastupe i najavu mogućih protesta smatraju besmislenim. Mi u Savezu udruženja penzionera smatramo da je njihova borba trebala biti usmjerena ka tome da radnici dobivaju što veće plate, odnosno da minimalne plate posebno u realnom sektoru budu daleko veće nego što jesu. Tada bi, naravno, imali i veće penzije. Kako TV1 saznaje, protiv zakona o PIO samo je vrh Saveza samostalnih sindikata, odnosno predsjednik Bajramović i njegovi zamjenici Selvedin Šatorović i Bajro Melez. Po pitanju određivanja penzije zakon ne poznaje ništa drugo osim da će penzija biti određena u odnosu na uplatu doprinosa, visinu plate i dužine radnog staža. Stoga poručuju Bajramoviću da se bavi tim pitanjem. Sindikat mislim da griješe kad je u pitanju donošenja ili nedonošenja tog zakona. Mi smo očekivali i danas očekujemo da sindikat prihvati ovaj zakon jer je on zaista daleko bolji, daleko prihvatljiviji i za radnike, buduće penzionere i za stare penzionere. No sindikat je ipak suprotnog mišljenja. Bajramović tvrdi da vlada izbjegava socijalni dijalog, iako su prije godinu dana o ovom zakonu vođeni zajednički pregovori sa sindikatom i Savezom udruženja penzionera. Sindikat niti njegovi članovi tada nisu istakli niti jednu primjedbu, a sada najavljuju masovne proteste. Masovne proteste pred vladom i zatražiti kompletnu smjenu vlade Federacije Bosne i Hercegovine. Jer onda ćemo isključivo smatrati da je vlada Federacije, kao što jest, jer do sad izbjegla i izbjegava čitavo vrijeme socijalni dijalog. Novi zakon o PIO za penzionere je apsolutno prihvatljiv, pa na najavu protesta odgovaraju. Ti će protesti proći, ja bih rekao, bez potrebe će biti održani, bez potrebe će se gubiti vrijeme, bez potrebe će se gubiti halabuka, a ako se ne usvoji zakon, onda bi mi, penzioneri, organizovali daleko veće proteste, to bi bili masovni protesti, da kažem, širo Federacije Bosne i Hercegovine i prema informacijama koje dobijamo iz udruženja, na te proteste bi se okupilo preko 100.000 ljudi. Zlatko Hurtić pojašnjava kako se ovdje radi o zaista čudnom mišljenju, te da samostalni sindikat na neki način postaje sve manje samostalan i u svakoj prilici djeluje kao instrument političkih stranaka, koje se protive usvajanju ovog zakona, a koje dolaze iz reda opozicije. Dakle, zaista je čudno da poslije godinu dana pripreme ovog zakona, gdje su sindikati bili uključeni, sada pred usvajanje ovog zakona imamo, ajde da kažemo, određeno drugačije razmišljanje sindikata, koje ne može da uputi ni na što drugo nego da se radi u jednom političkom djelovanju u korist političkih stranaka sa kojima je ovaj sindikat na kraju krajeva u prošlosti potpisivao i sporazume. Novim zakonom o PIO prosječna plaća iznosila bi 560 konvertibilnih maraka, a koja sada iznosi 439 konvertibilnih maraka. Također, novim zakonom razlika između najniže i najviše plaće iznosila bi 1:5 u odnosu na sadašnju razliku od 1:7. Za penzionere je neshvatljivo neprihvatanje ovog zakona, pa sindikatu su poručili borite se za socijalnu pravdu, uplatu doprinosa i veće plaće, a koje će im pri penzionisanju omogućiti i veće penzije.